Instagram aplikaciju koristi veliki broj Xiaomi fanova. Fotografije kreirane Xiaomi telefonima objavljuju svakog dana. Ali zašto svi oni do sada nisu postali pratioci Xiaomi Srbija Instagram stranice? Postavili smo sebi cilj – okupiti najmanje 50.000 Xiaomi fanova do kraja godine. Istraživanje smo uradili u 4 etape. Razgovarali smo sa Xiaomi fanovima o razlozima zbog kojih obožavaju Xiaomi brand. Istražili smo i obradili preko 500 prethodno postavljenih pitanja na Instagram stranici. Pronašli sve teme koje fanovi pretražuju na google.com. I na kraju, svakog dana učestvovali u diskusijama u najvećoj Xiaomi zajednici u Srbiji, Facebook grupi Xiaomi Fan Srbija. Prikupljene informacije su bile dovoljne da formiramo strategiju koja do sada nije viđena na ovim prostorima. Definišemo 3 tipa sadržaja: informativni, edukativni, zabavni. Kroz informativni sadržaj fanovima prvi pružamo informaciju o novim uređajima u Srbiji. Kroz edukativni sadržaj odgovaramo na sva ona pitanja koje smo prikupili prilikom istraživanja. Kroz zabavni sadržaj organizujemo giveaway sa potpuno novim formatom. Sve ovo dovodi do opšte mobilizacije Xiaomi fanova. Preko 10.000 pratilaca u samo nekoliko dana. Isti recept ponavljamo narednih meseci i rast postaje konstantan. Strategiju sa početka podižemo na naredni nivo. Poslednji kvartal u 2021. godini bio je rezervisan za partnerstva. Primetili smo da postoji veliki broj Xiaomi fanova kod drugih kreatora zanimljivih sadržaja. Zbog toga smo želeli da informativni, edukativni i zabavni sadržaj predstavimo i na njihovim kanalima. Ove saradnje beleže neverovatne rezultate i Instagram stranica Xiaomi Srbija stiže do svog cilja. Ako bismo highlight predstavili u brojkama, to bi izgledalo ovako. Broj objava 156, broj storija 1054, reach 10.400.000, engagement 350.000, broj pratilaca 50.000. Xiaomi Srbija Instagram stranica je u 2022. godini nastavila svoj rast. A mi se vidimo i naredne godine kada ova zajednica bude brojala više od 100.000 Xiaomi fanova.